Na ovogodišnjem Međunarodnom lutkarskom festivalu Zlatna iskra učestvovalo je 9 pozorišta iz inostranstva i pozorište iz Beograda Duško Radović. Gosti su pored izvođenja predstava proveli nekoliko dana u našem gradu, a domaćini su im bili članovi pozorišta za decu Kragujevac. U svečanom salonu Skupštine grada priređen je prijem za učesnike prestižnog međunarodno priznatog festivala Zlatna iskra, koji je jedan od najvažnijih festivala u ovom delu Evrope. Očigledno je da ovaj festival postaje jedan od zaštitnih znakova kulturne scene grada Kragujevca i koji se sve bolje pozicionira na međunarodnom planu festivala ovakvog tipa. Dakle, naša je obaveza da čuvamo ovaj festival, da ga promovišemo i da ga unapređujemo i eto, drago mi je da su naši gosti zadovoljni prijemom. Verujem da će ih lepe uspomene ponovno vratiti u naš grad i naš festival. Učesnici su došli iz raznih krajeva sveta. Tu su i stari prijatelji. Kineski ansambl 7. put nastupa na Zlatnoj iskri, dok je Grcima prvo predstavljanje u Kragujevcu na ovogodišnjoj jubilarnoj 20. Zlatnoj iskri. Praktični deo festivala je bio zaista dobar, lako smo napravili postavku, ljudi i publika su bili jako dobri, tako da smo sve ukupno jako zadovoljni boravkom ovde. Moram priznati da sam izuzetno oduševljen sa ekipom koja sudjeluje na festivalu, jer ovo je jedan od jačih festivala u ovom dijelu Evrope za djecu i mislim da je izuzetno dobro da se ovakva ekipa vidi i da stvarno žiri neće imati lak zadatak. Mnogo želim da zahvalim celoj ekipi pozorišta jer su nas dočekali sa velikim profesionalizmom i otvorenog srca. Za nas je velika čast i rado što smo gosti ovog festivala i što smo usrećili sve gledaoce. Direktorka pozorišta za decu Jelena Stojanović-Patrnogić ocenila je da je pozorište opravdalo sjaj jubileja uz konstataciju da žiri ima težak zadatak da proglasi najbolju predstavu od 9 prikazanih. Gosti su zapazili visoku profesionalnost u organizovanju festivala, a umjetnici iz Kine izrazili su zadovoljstvo zbog ponovnog susreta sa Kragujevčanima. Ovom prilikom uputili su poziv na Međunarodni lutkarski festival u Šangaju.